natječaj za izbor pročelnika su manje više svi bili fingirani. Objavili su redovno i bez pomuke podatke osoba koje su stradale u ovoj razornoj oluji, dakle koje su prijavile štetu od ove razorne oluje, a s druge strane kandidate koji su se prijavili za javni natječaj za pročelnike su držali pod inicijalima ŽM321. Je li to normalno? Po meni je to skandalozno i to pokazuje zapravo da u njima i u njihovom načinu vladanja vladaju dvostruki kriteriji. Dakle, fingiraju javne natječaje, pokušavaju ih namještati, pokušavaju ukrasti novac građana na ovoj nevolji. Podsjetit ću na nabavku podzemnih spremnika. Kao što znate, to je tema koja će se vrtiti dosta dugo, to je tema koja će zanimati i javnost i USKOK. Podsjetit ću na nabavku plina po cijeni od 107 eura po megavat satu. Za razliku od HEP-a koji je, zahvaljujući skandaloznoj odluci vlade i Plenkoviću, morao kupovati plin po cijeni od 47 eura po megavat satu, Tomašević i njegov direktor plinare nisu morali kupovati plin po cijeni od čak 107 eura po megavat satu. Što je s tom aferom? Ja sam poslao upit da mi se dostave svi ugovori i da mi se dostavi korespondencija s PPD-om koji je tražio da se taj ugovor raskine. Zašto to govorim? Iz jednostavnog razloga, zato što je napravljena ogromna šteta građanima grada Zagreba, napravljena je šteta za proračun Zagrebačkog holdinga, napravljena je šteta za gradski proračun i tu ozbiljno neko treba kazneno odgovarati. To je kazneno djelo.